Donesi najbrži, ajde, ja para. Nema pulsa, ne diši. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ostanite prisjedni, pratite govorna i pisana uputstva. Odmah pozovite hitnu pomoć. Ako pacijent ne reaguje ili ne diše normalno, ukloniti odjeću i otkriti gole grudi. Preseći ako je neophodno. Ne dirajte pacijenta, analiza je u toku. Ne dirajte pacijenta, analiza je u toku. Šok nije preporučljiv. Kontakt sa pacijentom je bezbedan. Postavite koren dlana jedne ruke na centar grudi. Postavite drugu ruku preko prve. Pritiskajte snažno. Uskladite masažu srca sa otkucajima. Postavite koren dlana jedne ruke na centar grudi. Postavite drugu ruku preko prve. Pritiskajte snažno. Uskladite masažu srca sa otkucajima. Ne dirajte pacijenta, analiza je u toku. Ne dirajte pacijenta, analiza je u toku. Šok je preporučljiv. Upozorenje. Šok će biti isporučen. 3, 2, 1. Šok je isporučen. Kontakt sa pacijentom je bezbedan. Postavite koren dlana jedne ruke na centar grudi. Postavite drugu ruku. Ima pulsa. Ima pulsa. Ima pulsa. Ima disa. Čekamo hitnu pomoć. Čuste da vam aparat daje upute cijelo vrijeme. Na kraju kad je prepoznao da je taj srčani ritam za isporuku šoka, aparat je sam pripremio šok, dao vam upozorenje da se oni koji se nalaze oko pacijenta odmakne od pacijenta, isporučio šok. Nakon toga se srce vratilo u normalan srčani rad, provjerili su puls, pulsa je bilo i sad zbrinjavaju pacijenta dalje do dolaska ekipa hitne medicinske pomoći.